Šabac je dobio novu vladajuću većinu. Umjesto do skorašnje većine oko Zajedno za Srbiju, nova vlast okupljena je oko Srpske napredne stranke. Jedino što se nije promijenilo jeste pozicija pokreta Zapadna Srbija, koji će nastaviti da vlada i naredne 4 godine. Za predsjednika Skupštine reizabran je Nemanja Pajić. Ja se zahvaljujem odbornice što sam dobio po drugi put povjerenje da budem predsjedavajući parlamenta, da kažem prvi među jednakima, i možemo slobodno reći da ljudi već koji su bili i u starom sazivu mogu znati šta mogu da očekuju i kako će izgledati sednice Skupštine, tako da evo, radujem se novom parlamentu i radujem se novim odlukama koje ćemo doneti. Mislim da već od danas, da ne kažem od sutra, može da krene da normalno funkcioniše. Ono što ja očekujem jeste da, pošto je sve ovo jako dugo trajalo, da bude intenzivniji rad parlamenta u narednom periodu, jer grad Šabac očekuje svakako rebalans budžeta, grad Šabac očekuje donošenje novog budžeta za 2021. kako bi se, da tako kažem, sve vratilo u normalu i kako bi krenuli da radimo u interesu naših sugrađana. Konstitutivnoj sjednici Skupštine grada Šabca nisu prisustovali odbornici lista Nebojša Zelenović Šabac i naš i Ujedinjena demokratska Srbija Prilika, koji nisu priznali izborne rezultate. Iako oni nisu tu bili prisutni, Skupština je verifikovala i njihove mandate, tako da očekujem da u narednom periodu u punom kapacitetu, naravno i sa opozicijom, nastavimo da radimo i nastavimo, kažem, da donosimo odluke koje su u korist sugrađana naših. Iz fotelje posebnog savjetnika ministra prosvete u fotelju gradonačelnika Šapca seda Aleksandar Pajić, jedan od trojice povjerenika gradskog odbora SNS-a. U stolicu do njega, kao zamjenik gradonačelnika, seda Blaža Knežević, doskorašnji narodni poslanik u parlamentu Srbije. Ono što ćemo prvo uraditi, konstituisat ćemo sve organe vlasti i početi da radimo u interesu građana. Znači, grad Šabac je izgubio 4 mjeseca u ovim političkim previranjima i dokazivanju da demokratija mora da se odbrani u Šabcu. Ja sam zaista zadovoljen i počastvovan što sam ogromnom većinom u Skupštini grada dobio podršku kao gradonačelnik, ali podršku za svoj tim koji će u narednom periodu rukovoditi ovim gradom. Odbornici u Skupštini grada, njih 44 od 69 koliko je prisustovalo sednici, izabrali su i novih 9 članova gradskog veća grada Šapca.